hotelski i apartmanski smeštaj u Grčkoj, prvenstveno Kalkidiki, kao i ostale regije koje imamo u ponudi. I ono što bih htjela da izdvojim i što je vrlo interesantno, to su uslovi plaćanja koje Turistička agencija Srbije Šume ima, a to su plaćanje na rate bez kamate do 31. decembra 2011. godine, kao i plaćanje intesa karticom i to na 12 mesečnih rata. Grčka se nalazi na jugu Balkanskog poluostrva na samom raskršću Evrope, Azije i Afrike. Glavni grad je Atina sa oko 4 miliona, a ukupno ima 11 miliona stanovnika. Grčka je kolevka demokratije, zapadnjačke filozofije, olimpijskih igara, zapadne književnosti i historiografije. Istorija obuhvata period antičke Grčke, rimskog i vizantijskog carstva i 4 veka otomanske vladavine. Obala je veoma razuđena sa mnoštvom ostrva, poluostrva i zaliva i po razuđenosti je druga u Evropi. Izlazi na 3 mora, Egejsko, Jonsko i Mediteransko, a njena ostrva su specifična po svojoj različitosti i svako ostrvo je priča za sebe. Grčka kultura i kulturna zaostavština stare Grčke su motiv sam po sebi mnogo vredniji od sunca, mora i plaža, te se samim tim Grčka svrstava među nekoliko top destinacija celog sveta. Čari grčke nacionalne kuhinje će svakako oduševiti svakog gosta, a predusretljivost ovog naroda, ležernost, druželjubivost, želja za muzikom i igrom čine ovu zemlju najpoželjnijom turističkom destinacijom.